vezano za aktualnu temu, potencijalno pomilovanje Perkovića i Mustača. Apsolutno smo protiv pomilovanja ovog dvojica, jer smatramo da jednostavno ljudi koji se obriješili o hrvatski narod u svojoj profesionalnoj karijeri ne mogu biti pomilovani. Činjenica je da su oni hrvatski branitelji, da su oni doprinijeli dijelom i stvaranju hrvatske države, ali to ne može biti alibi za njihove grijehe iz prošlosti dok su bili suradnici UDBA-e. I ono što je jako bitno, moramo imati na umu da je njih ipak presudio njemački sud i osudio na doživotan zatvor zbog organizacije ubojstva hrvatskog emigranta Stjepana Đurekovića, koji je ubijen sjekirom, znači na vrlo brutalan način. Znači, njih nije presudio hrvatski sud, a vrlo dobro znamo da hrvatski sudovi često znaju biti pod političkim utjecajem. Znači, radi se o jednom sudu iz jedne zapadne europske zemlje koji je očigledno na temelju objektivnih saznanja donio pravičnu presudu.